Potpisivanjem ugovora sa kompanijom Tiger Tires o realizaciji modela dualnog obrazovanja srednja stručna i tehnička škola stvaraju uslove za svoje đake da pored teorijskih i praktičnih znanja koje stiču u školi, obrazovni proces imaju u najmodernijim industrijskim pogonima u zemlji. Mi imamo dva odelenja u prvoj i drugoj godini smera tehničara mehatronike. Po 15 učenika će deo praktične nastave realizovati u kompaniji Tiger Tires. U prvoj godini nastava je samo u školi, u drugoj godini imaće 90 časa blok nastave na kraju školske godine. Njihov rad pratit će naši profesori, koordinatori, dok će u Tigru postojati instruktori koji imaju mnogo iskustva praktičnog. U trećoj godini oni će već pratiti kako se te komponente ugrađuju u tim složenim mašinama i sistemima i prisustvovaće otklanjanju kvarova, dok će u četvrtoj godini učestvovati u otklanjanju kvarova. Interes škole je povezivanje, čvršće povezivanje sa kompanijom kakva je Tiger Tires, povećanje interesovanja učenika Pirota za zanimanjem tehničar za polimere, o kome danas pričamo i za koje potpisujemo ugovor o dualnom obrazovanju. Zadnjih godina smo, kažem, uložili dosta truda što na modifikaciji izradi nastavnih planova za taj obrazovni profil koji će se izvoditi po dualnom modelu obrazovanja. Prošle godine prvi put upisano jedno odelenje, 19 učenika po dualnom obrazovanju, ove godine je 25 učenika. Uključivanje Tiger Tiresa u sistem dualnog obrazovanja je prepoznato kao dugoročne investicije koje ima za cilj da obezbedi kvalitetne kadrove za kojima postoji stalna potreba i omogući mladima da steknu potrebne veštine i lakše dođu do posla, čula se na svečanosti u gradskoj upravi. Čitav tim ljudi je pune 3 godine temeljno razrađivao ovaj program. Da steknu industrijsku i naročito bezbednostnu kulturu koja je neophodna za rad u jednoj ozbiljnoj kompaniji kao što je Tiger Tires, a sa druge strane da stvorimo uslove da kvalitet nastave, obrazovnog programa i profila kandidata koje mi dobijemo podignemo na viši nivo. Ova saradnja će omogućiti i našim zaposlenima, našim inženjerima da učestvuju u oblikovanju nastavnog programa u školama, da razmenjuju tehnička znanja i iskustva i da zajedno pripremili kvalitetne kadrove za našu budućnost. Tiger Tires kao društveno odgovorna kompanija mnogo sredstava ulaže u zdravstvo, ekologiju, bezbednost i obrazovanje. Praktično Tiger Tires otvara svoje kapije našim srednjoškolcima, imaće prilike da se sretnu na licu mesta sa najmodernijim mašinama i tehnologijom prerade gume, tako da će kasnije integracija njihova u potrebe privrede biti lakša. Podršku u novom nivou saradnje obrazovanja i privrede u Pirotu pružila je i gradska uprava. Nadam se da potpisivanje ovih ugovora o dualnom obrazovanju između kompanije i škola nikako neće biti jedini korak u toj reformi. Ja sam siguran da postoje zajednički planovi koji su vezani i za trening centar, zajednički planovi koji su vezani i za druge segmente u obrazovanju, zajednički planovi koji su vezani za dalje učenje kroz rad. Potpisivanje ugovora između roditelja učenika koji su deo ovog programa i predstavnika kompanije Tiger Tires biće naknadno organizovani u matičnim školama.